brzinu. Motorista mi je izletio na cestu i izbjegao sam njega i završio među borove. Da mi je neko rekao da sam na staru godinu otišao od kuće i vratit ću se za 6 mjeseci tek doma. U principu čovjek to nikad ne može prihvatiti 100%, ali živiš tako i to je to. Čak je rekao da bi u sljedećem životu volio biti orao, tako da u letu nadoknadi sve što u ovom životu proveo sjedeći u kolicima. Tako da u suradnji s RTL-om, dečki su tamo, ideš skakat. Baš sam sretan. I sretniji sam od tebe, da znaš.